Kandidat Ekološke partije Republike Srpske za gradonačelnika grada Istočno Sarajevo Nikola Lazarević i kandidat SDS-a za načelnika opštine Sokolac Milovan Bjelica potpisali su sporazum o saradnji na svim ekološkim pitanjima. Lazarević je istakao da program zelenog održivog razvoja ima za cilj razvoj poljoprivrede, turizma, zelene energije i uvezivanje drvne industrije. I možemo slobodno da kažemo pred javnošću da Sarajevsko-Romanijska regija, a i čitava Republika Srpska može da se nada jednoj dobroj podršci iz Evropske unije, da možemo računati na više projekata na ovoj regiji i da to nisu mala sredstva i da svakako ćemo raditi i sarađivati. I ja ovog momenta još jednom pozivam sve kandidate za načelnike, sadašnje načelnike ili buduće načelnike, da se okupimo oko jedne priče, da se usaborimo, da nas konačno ideja bude program, pozitivna stvaralačka energija, ono što nas ujedinjuje, a ne što nas razdvaja. Kandidat SDS-a za načelnika opštine Sokolac Milovan Bjelica istakao je da opština Sokolac ima dobru dugogodišnju saradnju sa Ekološkom partijom Republike Srpske. Dodao je da je u strategiji razvoja opštine Sokolac za period 2020-2030. Godina sadržani program te stranke. Glavno to je pitanje zaštite životne sredine, ekologije, očuvanje prirodnih resursa na području naše opštine, posebno kad isto i kulturno-istorijsko nasljeđe, kad je u pitanju razvoj turizma i kad je u pitanju proizvodnja energije. Prva smo opština u Bosni i Hercegovini koja je potpisala deklaraciju sa nevladinim udruženjima, njih 28, koja se nosi naziv opštine bez brana, tako da smo to predvidjeli strategijom razvoja naše opštine, da ne dozvoljavamo gradnju bilo kakvih mini hidrocentrala ili hidrocentrala ili nekih kapaciteta koji mogu da ugroze zdravu životnu sredinu. Podržavamo proizvodnju energije iz obnovljivih izvora, ali to je prvenstveno proizvodnja energije kad je u pitanju solari, kad su u pitanju vjetroelektrane. Lazarević je dodao da se kroz potpisani sporazum želi osigurati ozbiljan pristup problematici opštine Sokolac, posebno u rješavanju ekološke infrastrukture kao preduslova da se ta opština strateški razvija.